U četvrtoj provjeri fudbaleri Rada poraženi su od rumunskog Gazmetana minimalnim rezultatom 1:0. Jedini strelac na meču, i to iz 11 terca, bio je Lulaku u 66. minutu. Šef stručnog štaba građevinara Aleksandar Janjić na terenu izveo najjači sastav, koji je u prvih 45 minuta propustio nekoliko dobrih prilika da dođe do vođstva. Najprije u 24. minutu Mladenović promašio čisti zicer. 10 minuta kasnije, nakon greške rumunske ekipe, Ivica Jovanović nije uspeo da sprovede loptu u mrežu, pošto je golman sjajno reagovao, lopta je stigla do Stanojevića, koji također nije bio precizan. U drugom delu ekipa Rada igrala je u podmlađenom sastavu. Šansu da svoj talent pokažu dobili su ubedljivo najmlađi član Radove ekspedicije na Zlatiboru, 17-godišnji Njegoš Petrović, povratnik u ekipu Stefan Vico, koji je prethodnu polusezonu proveo na pozajmici u Inđiji, Petković, Stojanović i Šipčić iz Žarkova, kao i novi napadač Miljan Mrdaković. Period mirne igre prekinuo je dosuđeni penal, nakon toga viđeno još nekoliko šansi građevinara, ali do kraja meča nije bilo promjene rezultata. Ekipa Rada u sklopu priprema za predstojeću sezonu, koja počinje 23. jula, odigrala je 3 kontrolna meča pre ove provere. Prvo ih je Rudar savladao sa 2:0, potom su remizirali sa Metalcem, da bi u trećoj utakmici bio savladan Borac u Čačku. Građevinari nastavljaju sa pripremama i treninzima, a već u subotu ih očekuju 2 nova meča. U prepodnevnim časovima sastaće se sa ekipom Krupa na Vrbasu, dok ih popodne očekuje ponovni duel sa direktnim rivalom u Superligi Srbije, Metalcem iz Gornjeg Milanovca.